4. augusta 1995. godine u 5 časova ujutru započela je operacija Oluja, koordinisana ofanziva Hrvatske vojske i specijalne policije sa ciljem vraćanja teritorija pod kontrolom Republike Srpske Krajine, a u roku od 84 sata vojna struktura krajine je slomljena, Knin je zauzet, komandni sistem se raspao i prostor Severne Dalmacije, Like, Kordune i Banije vraćen je pod kontrolu Zagreba, čime je operacija postala prelomna tačka rata u Hrvatskoj i događaj koji je trajno promenio vojnu i političku ravnotežu u regionu, ubrzao završnicu rata u Bosni i Hercegovini i istovremeno izazvao masovni egzodus srpskog stanovništva, zbog čega se Oluja danas posmatra istovremeno kao vojna pobjeda i kao jedan od najkontroverznijih događaja jugoslovenskih ratova. Pa da bismo razumeli kako je do nje došlo, kako je planirana i zašto je uspjela u tako kratkom roku, moramo se vratiti nekoliko godina unazad, u period raspada Jugoslavije i formiranja paralelnih struktura vlasti na teritoriji Hrvatske. Početkom 1990. godine raspad političkog sistema SFR je ulazi u završnu fazu. Hrvatska, pod vođstvom predsjednika Franjo Tuđman, nakon višestranačkih izbora najavljuje put ka nezavisnosti. Deo srpskog stanovništva u Hrvatskoj odbacuje takav pravac i tokom leta 1990. dolazi do oružanih blokada puteva u Kninskoj krajini. Ubrzo se formira Srpska autonomna oblast Krajina, koja 1991. prerasta u Republiku Srpsku Krajinu sa centrom u Kninu, dok paralelno Hrvatska proglašava nezavisnost u junu 1991. Sukobi prerastaju u otvoreni rat između hrvatskih snaga i JNA uz podršku lokalnih srpskih formacija. Tokom 1992. dolazi do međunarodnog priznanja Hrvatske i dolaska mirovnih snaga UN-a, ali teritorija pod kontrolom RSK ostaje izvan ustavno-pravnog sistema Zagreba. Linije razdvajanja se stabilizuju, ali bez političkog rješenja. Pregovori propadaju, dok Hrvatska u periodu od 1993. do 1995. sistematski reorganizuje vojsku, modernizuje komandni kadar, povećava broj profesionalnih jedinica i priprema teren za konačno vojno rješenje. Posebno nakon operacija Maslenica i Medački džep, koje pokazuju rastuću operativnu sposobnost Hrvatske vojske. A situacija se dodatno menja 1995. kada dolazi do povezivanja hrvatskih i snaga armije BiH u zapadnoj Bosni, čime se RSK strateški izoluje i gubi dubinsku podršku iz pravca Bosne, što stvara uslove za operaciju velikih razmera kakva će postati Oluja. Do leta 1995. vojna ravnoteža više nije bila ista kao 1991. godine. Hrvatska vojska je brojala oko 130.000 angažovanih pripadnika u zoni operacije, uključujući gardijske brigade, domobranske pukove i specijalnu policiju, dok su glavne udarne snage činile 4. i 7. gardijska brigada na pravcu prema Kninu, 1. i 2. gardijska brigada na Karlovačkom i Kordunskom pravcu, kao i snage iz pravca Gospića i Dalmacije. Operacijom je komandovao načelnik glavnog stožera Ante Gotovina, zajedno sa vrhom Hrvatske vojske pod političkim nadzorom državnog rukovodstva. Plan je predviđao simultani napad na više pravaca, sa ciljem brzo probijanja linija, presecanja komunikacija Gračac-Knin i Petrinja-Glina, razbijanja komandne strukture RSK i sprečavanja organizovanog povlačenja. Sa druge strane, vojska Republike Srpske Krajine raspolagala je sa približno 30.000 do 40.000 vojnika raspoređenih duž širokog fronta od oko 630 km, ali sa ograničenim rezervama, slabijom mobilizacijom i zavisnošću od podrške iz Republike Srpske. Logistički sistem RSK bio je istrpljen dugotrajnim sankcijama i ekonomskom izolacijom, a političko rukovodstvo u Kninu nije imalo jedinstvenu strategiju, da li se opredeliti za dugotrajnu odbranu ili organizovano povlačenje, što će se pokazati kao jedan od ključnih faktora u toku same operacije. U ranim jutarnjim satima 4. augusta 1995. godine, tačno u 5 časova,
započela je artiljerijska priprema duž gotovo celokupne linije razdvajanja između hrvatskih snaga i vojske Republike Srpske Krajine, granatirani su komandni centri, komunikacijski čvorovi, skladišta i artiljerijski položaji sa posebnim fokusom na Knin kao političko i vojno središte RSK, ali i na gradove poput Gračaca, Obrovca, Benkovca, Petrinje i Gline, čime je hrvatska komanda pokušala da već u prvim satima poremeti komandno-informacioni sistem protivnika i izazove konfuziju u lancu komandovanja. Neposredno nakon artiljerijske pripreme usledio je kopneni napad na više pravaca, što je predstavljalo ključnu komponentu plana jer je operacija zamišljena kao simultani prodor na širokom frontu kako bi se sprečilo koncentrisanje odbrane na jednom sektoru, na južnom pravcu iz područja Splita i Šibenika, napredovale su 4. i 7. gardijska brigada sa zadatkom da probiju linije oko Knina i preseku pravac prema Bosni. Na ličkom pravcu iz područja Gospića i Otočca napredovale su snage sa ciljem da ovladaju komunikacijom Gračac-Knin, dok su na Kordunskom i Banijskom pravcu snage iz Karlovca, Siska i Petrinje imale zadatak da razbiju odbranu i izbace vojsku RSK iz urbanih centara, čime bi se cela teritorija podelila na nepovezane sektore. Jedna od ključnih prednosti hrvatskih snaga bila je koncentracija elitnih gardijskih brigada na odlučujućim pravcima, dok je vojska RSK imala razvučene linije odbrane bez dovoljne dubine. U pojedinim sektorima odbrana se oslanjala na statične rovove i utvrđenja izgrađena tokom prethodnih godina, ali bez dovoljno mobilnih rezervi koje bi mogle brzo reagovati na proboj. Dodatni problem predstavljala je slaba koordinacija između civilnog i vojnog rukovodstva u Kninu, jer su već tokom prvog dana operacije počele rasprave o eventualnoj evakuaciji stanovništva. Tokom 4. augusta hrvatske snage ostvarile su prve ozbiljne proboje na južnom sektoru, posebno na pravcu prema Kninu, gde je brzim manevrom i kombinacijom pešadije, oklopa i artiljerije razbijena prednja linija odbrane. Istovremeno, na severnim pravcima napredovanje je bilo sporije zbog konfiguracije terena i utvrđenih položaja, ali je opšti trend bio jasan. Odbrana RSK nije uspevala da stabilizuje front. Ključni faktor u tim prvim satima bila je brzina operacije. Hrvatski plan je počivao na pretpostavci da vojska RSK neće imati vremena da organizuje koordinisani otpor, niti da dobije značajniju pomoć s polja, a politička situacija u regionu, uključujući tadašnje odnose između Beograda i rukovodstva u Kninu, dodatno je uticala na odsustvo jasne strategije odgovora. Već do kraja prvog dana operacije postalo je očigledno da će težište borbi biti oko Knina, jer je zauzimanje tog grada imalo ne samo vojni, već i simbolički značaj. Knin je bio administrativni centar Republike Srpske Krajine i mesto sa kojeg su donosile ključne odluke. Gubitak Knina značio bi faktički kraj političke strukture RSK, zbog čega su se naredni sati pokazali presudnim. Ako želiš još ovakvih historijskih analiza, pretplati se na kanal Ratograf. Drugi dan operacije, 5. avgust 1995. godine, predstavljao je prelomni trenutak u vojnom smislu, jer su hrvatske snage uspele da se približe Kninu iz više pravaca, čime je grad faktički doveden u poluokruženje. Južni i zapadni prilazi bili su pod pritiskom 4. i 7. gardijske brigade, dok su sa severa presečene ključne komunikacije prema Lici, što je ograničilo mogućnost organizovanog manevra ili dovođenja pojačanja. Odbrana Knina bila je oslonjena na jedinice 7. Severno-dalmatinskog korpusa vojske RSK, ali bez dovoljno artiljerijske podrške i bez operativne rezerve koja bi mogla izvesti protivnapad. Već tokom noći između 4. i 5. avgusta postalo je jasno da je komandna struktura u gradu dezorganizovana. Pojedine jedinice su se povlačile bez jasne koordinacije, dok je civilno rukovodstvo donelo odluku o evakuaciji dela stanovništva prema Bosni i Hercegovini. U jutarnjim časovima 5. avgusta hrvatske snage ulaze u Knin. Simbolički čin podizanja hrvatske zastave na Kninskoj tvrđavi označio je kraj kontrole Republike Srpske Krajine nad njenim administrativnim centrom. Ali sa vojnog aspekta važnije od simbolike bilo je to što je pad Knina presekao komunikacionu i komandnu mrežu RSK, čime je ostatak teritorije ostao bez centralnog koordinacionog čvorišta.
Istovremeno, na drugim sektorima fronta hrvatske snage nastavile su napredovanje. Na kordunskom i banijskom pravcu došlo je do ubrzanog povlačenja jedinica RSK ka mostovima preko Une i prema teritoriji Republike Srpske. Linija odbrane počela je da se raspada u segmentima, a pokušaj lokalnih komandanata da uspostave novu liniju nailazili su na logističke i moralne prepreke, jer je vest o padu Knina imala snažan psihološki efekat na preostale jedinice. Jedan od ključnih razloga brzog sloma bio je nedostatak dubinske odbrane. Vojska RSK imala je razvijene prve linije, ali bez organizovanih sekundarnih položaja koji bi omogućili produženi otpor kada je prvi odbrambeni pojas probijen. Nije postojala efikasna struktura za usporavanje napredovanja. Dodatno, koordinacija sa snagama Vojske Republike Srpske iz Bosne nije bila pravovremeno realizovana, pa nije došlo do značajnijeg protivnapada koji bi rasteretio front. Do kraja 5. avgusta operacija je već bila u fazi ubrzanog završetka. Hrvatske snage preuzele su kontrolu nad većim delom severne Dalmacije i Like, dok su preostali delovi Banije i Korduna bili pod pritiskom i u procesu povlačenja. Vojni balans bio je nepovratno promenjen, jer bez Knina i bez centralne komande Republika Srpska Krajina više nije funkcionisala kao organizovana teritorijalna celina. Nakon pada Knina 5. avgusta, operacija je ušla u fazu ubrzanog kolapsa odbrambenog sistema Republike Srpske Krajine, jer je gubitak administrativnog i komandnog centra imao direktne operativne posljedice. Preostale jedinice na Baniji, Kordunu i u Lici ostale su bez jasnog komandnog usmerenja. Komunikacije su bile presečene ili nefunkcionalne, a veći deo logističkih pravaca bio je pod kontrolom hrvatskih snaga, što je dovelo do situacije u kojoj je povlačenje postalo dominantna odluka na većini sektora fronta. Ključni trenutak koji je definitivno odlučio ishod operacije nije bio samo ulazak u Knin, već činjenica da hrvatske snage nisu dozvolile stabilizaciju nove linije odbrane istočno od grada. Umjesto zaustavljanja i konsolidacije, nastavljeno je brzo napredovanje ka granici sa Bosnom i Hercegovinom, čime je presečena mogućnost organizovanog pregrupisavanja vojske RSK, posebno na pravcima prema Dvoru na Uni i Kostajnici, gde su se kolone vojnika i civila kretale ka teritoriji Republike Srpske. U vojno-strateškom smislu, odlučujući faktor bio je koncept simultanog pritiska na celokupnoj dubini teritorije. Hrvatske jedinice su kombinovale frontalne prodore sa bočnim manevrima i presecanjem komunikacija, čime je protivnik ostao bez operativnog prostora za manevrisanje. Dodatno, mobilnost gardijskih brigada omogućila je brzo zauzimanje ključnih tačaka pre nego što bi odbrana mogla da se reorganizuje, što je dovelo do domino efekta raspada linija. 3. i 4. dan operacije, 6. i 7. avgust, bili su obeleženi čišćenjem preostalih džepova otpora i uspostavljanjem kontrole nad teritorijom. Otpor je na pojedinim mestima postojao, ali bez koordinacije i bez realne mogućnosti da promeni tok događaja. Do 7. avgusta hrvatsko rukovodstvo objavilo je da je operacija završena, čime je formalno okončana vojna faza postojanja Republike Srpske Krajine. Neposredna posljedica operacije Oluja bila je potpuna promjena teritorijalne kontrole u Hrvatskoj. Prostor od oko 10.000 kvadratnih kilometara prešao je pod kontrolu Zagreba, čime je faktički završen rat na teritoriji Hrvatske. Linija razdvajanja koja je postojala od 1992. godine prestala je da postoji, a Republika Srpska Krajina kao političko-vojni entitet prestala je da funkcioniše. Jedna od najznačajnijih i najosjetljivijih posljedica bio je masovni odlazak srpskog stanovništva iz područja zahvaćenog operacijom. Kolone civila i vojnika povlačile su se ka Bosni i Hercegovini i dalje prema Srbiji. Procene o broju izbeglih variraju, ali se najčešće navodi da je teritoriju napustilo više od 150.000 ljudi, što je trajno promenilo etničku strukturu Like, Banije, Korduna i severne Dalmacije. Pitanje odgovornosti za stradanja, pljačke i zločine nad preostalim civilima postalo je predmet domaćih i međunarodnih istraga u godinama koje su usledile. Na regionalnom planu, Oluja je imala direktan uticaj na tok rata u Bosni i Hercegovini, jer je hrvatsko napredovanje omogućilo povezivanje sa snagama armije B i H u zapadnoj Bosni, čime je dodatno oslabljen položaj vojske Republike Srpske.
Promijenjen odnos snaga stvorio je uslove za intenziviranje diplomatskih pregovora, što je nekoliko mjeseci kasnije dovelo do Dejtonskog mirovnog sporazuma krajem 1995. godine. Operacija je time postala deo šire strategije završetka ratova na prostoru bivše Jugoslavije. Sa vojnog stanovišta, operacija Oluja se često analizira kao primjer kombinacije političke odluke, pripremljene vojne strukture i povoljnog međunarodnog trenutka. Hrvatska vojska je do 1995. godine prošla proces reorganizacije i profesionalizacije, dok je Republika Srpska Krajina bila izolovana, sa ograničenim resursima i bez jasne spoljne podrške. Ta asimetrija bila je ključni faktor brzog ishoda operacije. Istovremeno, Oluja je ostala duboko političko i društveno pitanje u regionu, sa različitim interpretacijama i sećanjima, što pokazuje da vojni ishod ne znači i kraj istorijske rasprave, već početak dugotrajnog procesa političkog i društvenog suočavanja sa posljedicama rata. Operacija Oluja je u vojnom smislu trajala svega 4 dana, ali su njene posljedice trajne i višeslojne. Ona predstavlja završnu ofanzivu kojom je Hrvatska uspostavila kontrolu nad većinom svoje međunarodno priznate teritorije. Istovremeno, ona je označila kraj postojanja Republike Srpske Krajine i promenila ukupni odnos snaga na prostoru Zapadnog Balkana, čime je ubrzala političke procese koji su doveli do mirovnih pregovora i Dejtonskog sporazuma krajem iste godine. Analitički posmatrano, nekoliko faktora objašnjava brzinu i efikasnost operacije. Prvo, višegodišnja reorganizacija Hrvatske vojske i koncentracija elitnih jedinica na ključnim pravcima. Drugo, simultani napad duž širokog fronta koji je onemogućio koncentraciju odbrane. Treće, izolovanost i strateška slabost Republike Srpske Krajine bez dubinske podrške i bez jedinstvene političko-vojne strategije. I četvrto, međunarodni kontekst u kojem nije došlo do spoljne intervencije koja bi zaustavila operaciju. Kombinacija tih faktora dovela je do brzog kolapsa komandne strukture RSK i nemogućnosti organizovanog dugotrajnog otpora. Sa druge strane, humanitarne i demografske posljedice ostaju ključni deo ukupne slike. Masovni odlazak srpskog stanovništva, pojedinačni zločini i dugotrajni sudski procesi učinili su da operacija Oluja ostane tema političkih, pravnih i istorijskih rasprava do danas. Upravo zato, razumevanje ovog događaja zahteva odvajanje vojne analize od političkih interpretacija i fokus na činjenice, odluke i konkretne posljedice. Operacija Oluja nije samo završna faza rata u Hrvatskoj, već i primjer kako se vojna ravnoteža može promijeniti u relativno kratkom roku kada se spoje politička odluka, organizovana vojska i povoljan strateški trenutak. Njena analiza ostaje važna za razumevanje celokupnog raspada Jugoslavije i završnice ratova 90-ih. Ako ti se dopao video, lajkuj, pretplati se na Ratograf i napiši u komentaru koju istorijsku temu želiš sljedeću.